Šta je ovo, Bartole? Alkohol. Kako? Alkohol. Alkohol. Jel miriši? Aj pomiriši. Jel miriši? Je. A na šta miriši? Limun. Na limun miriše, bravo. Bravo. Ajde, ajmo se nazdraviti. Ajmo nazdraviti. Živjeli! To je mata. Ha? Meta. Medo, bravo. Paj. Ljuti. Žuti, plavi, Ljuti. žuti, Drugi. drugi. Čemo preživjeli. A šta mama pije ovo? Alkohol. Ahohoj. Živjeli!